Tradicionalna srimska kobasicijada i svinjokolj održani su i ove godine u Šidu. Na platovu ispred sportske hale okupio se veliki broj posjetilaca koji su i pored loših vremenskih uslova imali prilike da razgledaju brojne štandove sa poznatim srimskim specijalitetima. Pored turističkog, ova manifestacija ima i privredni karakter jer su svoje proizvode izlagali neki od najpoznatijih proizvođača kulena, kobasica i drugih suhomesnatih proizvoda. Kao kontinuitet tradicije u Šidu se održava izuzetno kvalitetna, autentična manifestacija Sremski svinjokolj. Sigurno je da učešće naših, a i rekao bih priličan broj međunarodnih učesnika, doprinosi jednom širem društvenom i međunarodnom značaju u ovoj manifestaciji. Ono što je privlačilo posebnu pažnju posjetilaca bila su tradicionalna takmičenja u brzoj obradi mesa, spravljanju kobasica kao i njenoj brzoj degustaciji. Ekipa Agro Papuka je prema nezvaničnim rezultatima postavila rekord jer su članovi ove ekipe za samo 3,5 minuta uspjeli da naprave prvu kobasicu. Pa mi smo uvijek tako uigrani svake godine, mi već godinama smo na takmičenju i pobeđujemo je pretežno uvijek, nismo do sad imali gubitak, što kaže, da izgubimo je. Jednu ekipu sačinjavaju tri člana. Znači njihovo je, znači vrijeme ide od svinčade kada je na remu, znači kada je ošareno, obrijano i na remu, onda vrijeme teče. Znači treba da precepe svinče, da otvore, da precepe svinče i da vrše obradu ti polutki. Znači obradu, znači treba da šunke obrade, hambučku slaninu da odvrade, vrat i krmenadu da odvoje, da skinu sa masnoće kožice i da plećke normalno da iskoste, znači sve da urade i da naprave 3 kg kobasica. Pored domaćih gosti u ovoj manifestaciji prisustvovao je i veliki broj posjetilaca iz susjednih zemalja, jer je šidska kobasicijada postala prepoznatljiva i van granica naše zemlje. Ma, ja i naročito naša ekipa, odnosno naši ljudi iz Slovenije, veoma se raduju uvijek svake godine da odlazimo u Šid, pošto nam je to veoma draga manifestacija. Ljudi su čak i navezali sa domaćinima neke bliske kontakte, tako da se već dobro znaju, jer to su ekipa koja svake godine ide s nama i već tradicionalno, sad ove godine dolazimo četvrti put. I pored nešto rigoroznijih mjera nadležnih sanitarnih i veterinarskih inspekcija u odnosu na prethodne manifestacije, organizacija jedne od najvećih turističko-privrednih manifestacija zaslužuje sve pohvale. Zadovoljan sam i s rezultatima i sa posjećenosti, svi gosti su nam došli, znači iz Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Slovačke, tu su u sali idu da se takmiče sad upravljanju kobasice, brzo jedenje kobasice i mogu biti, sasvim sam zadovoljan i sa posjetom i sa vremenom i sa rezultatima. Obolili smo rekord. Drugog dana sremske kobasicijade i svinjokolja održano je takmičenje, odnosno izbor najboljih suvih kobasica, kao i tradicionalna večera i prigodan kulturno-umetnički program.